U subotu, 19. juna, na fudbalskom terenu Sportskog centra Mladost održava se šesti memorijalni turnir Aleksandar Jaćimović. Fudbalski klub Čačak 94 i Sportski centar Mladost uz svesrdnu pomoć porodice Jaćimović šestu godinu za redom organizuju memorijalni turnir kojim se pre svega čuva uspomena na tragično nastradalog mladog sugrađanina. Na turniru učestvuju selekcije Crvene zvezde, Sinđelića, Šumadije iz Kragujevca, Takova, Borca i domaćina, Čačka 94. Ove godine turnir se organizuje za igrače rođene 2005. godine i mlađe. Prva utakmica počinje u 9 časova, dok će 2 sata kasnije biti upriličeno otvaranje turnira. Timovi su razvrstani u 2 grupe, a planirano je da se finalni meč odigra u 15 časova. Tog dana predstavnici svih učesnika uz članove porodice obići će spomen ploču Aleksandra Jaćimovića na Gradskom trgu, mestu gde je nastradao 23. aprila 2016. godine u obračunu dve navijačke grupe. Pozivamo vas da posetite memorijalni turnir Aleksandar Jaćimović, na kome ćemo se još jednom podsjetiti ovog prerano ugašenog života i svi zajedno poslati poruku da se takve stvari više nikada ne dogode.